Svjedoci smo da ovih dana, zapravo više od dva mjeseca, na Bliskom istoku djeca gube život. Skoro 10.000 djece je ubijeno. Koliko je majki koje prolivaju suze, koliko je samo plača zbog te djece koja su ubijena. Koliko roditelja osjeća bol za svojom djecom. Osjeća bol za njima. A mogu ih najbolje razumjeti oni koji su izgubili djecu. Donekle ih mogu razumjeti oni koji, a u pravom smislu te riječi, koji imaju zaista imana u svojim srcima, mogu ih razumjeti u potpunosti. Ali najbolje oni koji su negdje izravni sa njima, da su doživjeli isto iskušenje. Kako može čovjek razumjeti plać jedne majke? Kako se može suosjećati sa njom? Vidite trenda ovih dana. Žalosno. Žalosno. Od 90-ih godina, evo ovo je ono skliznuće koje sam ja prije spomenuo kod nas Bošnjaka, znamo u datom momentu da se suosjećamo, znamo da budemo milostivi, ali pravimo kardinalne greške gdje nam dođe u suprotnosti da smo stvarno milostivi, imamo li suosjećanja sa svojom braćom. Evo koliko derneka, koliko je muzika u dva protekla mjeseca ili dva mjeseca koja su iza nas, samo u ovim gradovima ovdje i u okolini gdje to organiziraju naši Bošnjaci. Naši Bošnjaci. Muzika, igra, pjevanje. I to kada pogledamo na snimcima možemo vidjeti ljude koji su unutar mesdžida. Ljudi koji klanjaju 5-2 kata namaza. I mi govorimo da volimo tu djecu koja su tamo negdje na Bliskom istoku. Da se mi suosjećamo sa njima. Da smo mi braća sa njima. Wallahi nismo. Daleko smo od toga. Može li biološki brat koji je izgubio dijete, da drugi njegov biološki brat koji nije izgubio dijete, pravi muziku, pravi derneke, pravi pjesme, dovodi, ne znam, nekakva kulturna društva, neke umjetnike i tako dalje. Je li to prirodno? Pa nije prirodno. To samo ahmak bi mogao učiniti. Da mu brat plače u jednoj sobi, a onda se veseli u drugoj. To je neprirodna stvar. Neprirodna stvar. I ona ne smije da nam se dešava. Ne smije da se dešava da skliznemo. Ako ne možemo da ih branimo životima svojim, ako ne možemo da ih pomognemo i mecima svojima, znate da ne možemo da ih pomognemo. I znate sve kakve blokade postoje. Možemo li makar da pokažemo ono najmanje da nam nije do pjesme i muzike? Da nam nije do pjesme i muzike. Gdje u mjestima po 24 sata se čuje plač. Vrisak. One naše djece koja su ustrašena. Onih naših majki i očeva koji su izgubili djecu. A mi govorimo da volimo Allaha i poslanika. Govorimo da smo ummet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame. Da smo braća u pravom smislu riječi. I da se veselimo dok drugi plaču i dok drugi tuguju. Ne, nismo braća. Daleko smo od bratstva. Daleko smo od međusobne samilosti i suosjećanja. I to ne smije da nam se dešava. Zašto ne smije da nam se dešava? Zato što ne smijemo zaboraviti. 90-ih godina je plakalo isto dijete imenom i prezimenom u Bosni. I na Kosovu. I na drugim mjestima. 90-te smo zaboravili. Evo smo u neku novu eru, neki novi vijek, nešto mnogo modernije. Ali opet plače naše dijete. Plače naše dijete. Plašim se da mi naše porodice ne budemo zaboravili i budemo prema svemu onome što se dešava i nijemi i gluhi. Strah me da nam ne dođu naše porodice. Naše porodice. Pa će nam biti čudno kada budemo možda negdje gledali u medijima da nemaju ljudi osjećaja prema nama. Učin doček. Tako su govorili naši stari. Ono što smo radili, pa ćemo i dočekati. A nemojmo da se smijavamo sa plačom ovih naših majki koji gube djecu. Nemoj da pokazujemo
da su nas toliko pocijepali po svim šafovima. To ne smije da se dešava. Kada je došla u Kur'an i sunet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, šta je on učinio od srca ljudski? Kako to gospodar opisuje? وَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Čvrsto se držite Allahovu kužeta. I nemojte se međusobno razjedinjavati ili razilaziti. وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ. I sjetite se Allahove blagodati. إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاء فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ. Kada ste bili neprijatelji jedni drugima, pa je Allah vaša srca sjedinio. فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. Pa ste postali braće u pravom smislu te riječi. Vidite kako Kur'an odgaja ljudska srca, ljudske duše. Kažu za Salahudina Ejubiju, kada je Kuc bio takav kakav jeste u njegovom vremenu, okupiran, dao je sebi zavjet od onog momenta kada je bio svjestan sebe, svoje uloge na zemlji. Nikada niko neće vidjeti osmijeh Salahudinov, sve dotle dok Kuc ne oslobodi. E to je bilo ozbiljnost. Prema takvim je bilo straha. Ko nas da se plaši? Kažite mi, ko će nas da se plaši? Derneci po Sanđaku, po Bosni, po dijaspori, ne znam, od ovih, od onih, po cijelom svijetu. I onda šta će ljudi da kažu? Ovo, braće, ovo muslimani. Djeca njihova. Pazite, to dijete koje gine tamo. Ako neko misli da je to nečije dijete, a nije naše, to nije vjera. Mi smo daleko u zabludi. To je naše dijete. Naše dijete. Neke u Južnoafričkoj republici, ono je naše. Iako ga mi nismo rodili. Innamal mu'minuna ihwa. Muslimani su zaista braća. A kada su braća, onda njihove porodice su naše porodice. Naše porodice su njihove porodice. Kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao ili opisivao nekog od ashaba. On je od mene, a ja sam od njega. On je od mene, ja sam od njega. E pa jesu li ti neki tamo na Bliskom istoku neki, ili su oni naši i mi njihovi? Njega uzvišenog molim da nam par ovih riječi bude od koristi. Njega uzvišenog molim da budemo u pravom smislu riječi od onih koji se međusobno vole, međusobno poštuju, međusobno pomagaju, međusobno samilosni jedni prema drugima, da učestvujemo jedni sa drugima u boli, u nesanici, u nespavanju, a ne nikako zaboravimo plač naših majki i očeva. Zato pozivam sa ovog mjesta sve one, sad i Nova godina, vidjet ćete kakvi će tu musibe tada bude. E tek za Nove godine ili blizu Novih godina vidjet će koliko će Bošnjaci da pokažu ljubavi prema svim žrtvama koje su u svijetu. Vidjet će kakvi će tu dernici da budu. Zato sa ovog mubarek mjesta, u ovom mubarek trenutku, pozivam sve one koji su imali bilo kakav nijed u tom pravcu, da zarad Allahovog hatara se toga klone i da pokažu da vole svoju braću, da su samilosni prema svojoj braći, da imaju milosti prema svojoj braći i da se suosjećaju sa svojom braćom i da im nije do veselja. Da im nije do veselja. Jer nije nam do veselja, vallahi. Možemo da funkcionišemo, možemo da radimo. Ne treba sa svi da umremo. Moramo biti čvrsti i jaki. Ali uspravne glave, što je jako bitno. Ali da pokažemo da nismo neko ko je zaboravio oni koji su dio nas. Njegu uzvišenog molim da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe, da nam pređe preko naših hrđavih dijela. Njegu uzvišenog molim da budemo istinski bajraktari njegove riječi i riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Njega uzvišenog molim da ukoliko budemo imali barijera na našem putu, da nam dadne snagu i moć da te barijere prevaziđemo onako kao što to činio poslanik sallallahu alejhi ve selleme i ashabi ridvanullahi ta'ala ejmein. Njega uzvišenog molim da nas poštedi poniženja i da nam dadne dostojanstva i na dunjaluku i na ahiretu. Njega uzvišenog molim da nas uzme onog momenta kada nas u potpunosti očisti od grijeha i da nas nakon toga pridruži poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, poslanicima salavatullahi alejhim ecmaîn, šehidima i dobrim i njegovim odabranim robovima. I naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu ve kulu qavli hadha, astagfirullahi li ve lekum, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.